Gorgija Gorg Darmanović, star 58 godina, ubijen je 6. maja u klasičnoj mafijaškoj sačekuši ispred zgrade u kojoj je povremeno boravio na Novom Beogradu. Ubica je Darmanoviću prišao s leđa i ispalio ka njemu 4 metka, od kojih su ga 2 pogodila u glavu. Napadač je nakon toga pobegao sa saučesnikom koji ga je čekao na skuteru. Na lice mesta vrlo brzo stigla je policija i hitna pomoć, koja je teško ranjenog Darmanovića odvezla u bolnicu na odeljenje reanimacije. Darmanović je još nekoliko sati davao znake života, ali je podlegao povredama u Zemunskoj bolnici. Prema saznanjima iz istrage, Darmanović je bio pripadnik Južnoafričke jedinice za specijalne operacije kontraobaveštene službe, a takođe bio je izvor informacija za knjigu o poreskim aferama bivšeg predsjednika Južne Afrike Jacoba Zume, a bio je i povezan sa Nafisom Modakom, koji je jedan od vodećih mafijaša u južnoafričkom podzemlju. Ovo je dokument Agencije za državnu bezbednost Južnoafričke republike u kojem se potvrđuje da je sada ubijeni Darmanović, bar do avgusta prošle godine, bio njihov aktivni pripadnik. Motiv ove likvidacije nije poznat, ali činjenica da je ubijeni Darmanović bio veza između Južnoafričke države i njihovog podzemlja otvara mnoga pitanja, ali odgovora nema. Na suđenju za pomaganje pri ubistvu Gorgije Darmanovića 2018. godine, prodavac motora za koje tužilaštvo veruje da je korišćen prilikom ubistva ispričao je da mu je bilo čudno što je kupac došao pred ponoć da pogleda motor. Kupac je Sreten Matejić, kome se zajedno sa Sašom Đurđanovićem sudi u ovom postupku, dok je Dejan Stanković, zvani Ždrokinac, označen kao ubica, ali nije optužen, jer je u međuvremenu i on likvidiran. Za ubistvo Ždrokinca trenutno se sudi Zoranu Jotiću Jotki i njegovoj grupi. Stanković, kao i Darmanović, jedan deo života proveli su u Južnoj Africi. Darmanović se vratio u Srbiju 2014. godine, ali je i dalje dobro znao šta se dešava u tamošnjem podzemlju. Šta je motiv ove profesionalne likvidacije? Za sada nije poznato. Istraga je u toku.